U ovom uputstvu bit će pokazan način kreiranja i slanja e-faktura kao i rešavanje problema koji se najčešće javljaju. Da bi uspešno slali fakture, potrebno je da šifarnik komitenata bude ispravno popunjen. Svaki kupac mora imati upisan PIB u formatu od 9 ili 13 cifara, u zavisnosti od toga da li je kupac pravno ili fizičko lice, i matični broj za pravna lica u formatu od 8 cifara. Kada su u pitanju budžetski korisnici, odnosno korisnici javnih sredstava, oni moraju imati popunjen JBKJS broj, odnosno jedinstveni broj korisnika javnih sredstava i tip KJS. Tip korisnika javnih sredstava je veoma važan podatak zato što direktno definiše da li faktura treba da bude registrovana u CRF ili ne. Tipove korisnika javnih sredstava možete naći na portalu Uprave za trezor. Ako su podaci o kupcu ispravno popunjeni, možemo kreirati fakturu. Jednom poslata faktura se ne može više menjati, tako da prije slanja morate biti sigurni da ste sve podatke ispravno popunili. Važno je naglasiti da su brojevi dokumenata na sefu jedinstveni kroz godine, odnosno ne možete slati dokument pod brojem pod kojim ste ranije poslali iz neke prethodne godine. Prilikom kreiranja fakture, jedini obavezan podatak na zaglavlju je tip elektronske fakture. Kada ste u ovom polju, pritiskom na taster F5, možete dobiti sve tipove dokumenata za slanje. Pošto iz faktura možete slati još i knjižna odobrenja i knjižna zaduženja, izabrat ćete tip koji vam treba. Slanje avansnih računa se vrši na isti način iz opcije avansnih računa. Fakture za kupce koji nisu korisnici javnih sredstava se ne registruju u centralnom registru faktura. Kada izaberete tip, program će sam upisati D ili N u polje u CRF u zavisnosti od vrednosti podataka tip KJS u šifarniku komitenata. Ako je u pitanju faktura za promet oslobođen PDV-a, onda je neophodno popuniti i osnove oslobođenja kroz opciju Okruženje, e-fakture, osnovi oslobođenja. Na ovom dijalogu u koloni Poreski status biće popunjeno jedno ili više polja u zavisnosti od toga da li je poresko oslobođenje samo po PDV statusu sa zaglavlja fakture ili i neke stavke imaju posebno poresko oslobođenje. Uz ova polja biće omogućene i padajuće liste u koloni Osnov i iz ove liste treba izabrati član zakona po kome se vrši poresko oslobođenje. Kada ste definisali osnove oslobođenja, pritiskom na dugme OK, ovaj podatak ostaje upisan uz izabranu fakturu i bit će poslat bez obzira kada ćete slati fakturu. Ako imate prateće dokumente uz fakturu, imate mogućnost dodavanja priloga u PDF formatu. Uz jednu fakturu možete dodati maksimalno 3 dokumenta, uključujući i samu fakturu u PDF-u. U opciji Parametri 5, imate mogućnost da definišete da li će PDF faktura uobičajeno biti slata kao prilog ili ne. U parametrima takođe možete definisati najčešći tip elektronske fakture, slanje e-fakture i putanju za čuvanje XML fajla koji se kreira. Upisom podataka najčešći tip fakture prilikom unosa novog zaglavlja u polje tip elektronske fakture bit će upisana vrednost iz ovog parametra. Upisom slova D ili N u opciji slanje e-fakture definišete da li će biti čekirana opcija poslati e-fakturu na dijalogu obrade fakture. Upisom slova D ili N u opciji faktura u prilogu e-fakture definišete da li ćete PDF fakturu slati kao prilog uz elektronsku fakturu. Putanja za XML ima svoj default, ali svakako imate mogućnost da to promenite u ovom parametru tako što ćete sami definisati lokaciju u vašem sistemu na kojoj će se čuvati kreirani XML fajlovi. Dodavanje PDF priloga se izvodi kroz opciju Okruženje, e-fakture, prilozi e-faktura. Pritiskom na dugme Dodaj otvara se prozor za izbor dokumenta u kojem je potrebno da navedete lokaciju fajla koji želite da priložite. Po završetku izbora fajlova pritiskom na dugme OK, svi podaci ostaju upisani uz tekuću fakturu i PDF prilozi će biti poslati bez obzira kada ćete slati fakturu.
Kada su u pitanju fakture koje imaju povezane avanse, fakturu možete slati tek nakon slanja avansnog računa. U slučaju slanja knjižnih odobrenja ili knjižnih zaduženja, morate povezati te dokumente ili sa konkretnim fakturama ili sa periodom na koji se ti dokumenti odnose. Ovo povezivanje se izvodi kroz opciju Okruženje, e-fakture, povezivanje sa fakturama. Fakture za korisnike javnih sredstava obavezno moraju imati ugovor ili broj porudžbenice. Ugovor popunjavate na zaglavlju fakture u istoimenom polju, a ako imate broj porudžbenice, taj podatak popunjavate u opcijama fakture u polju broj porudžbenice. Ako fakturu šaljete korisniku koji je registrovan na SEF-u, treba izabrati opciju Poslati e-fakturu, a ako fakturu šaljete korisniku koji nije registrovan na SEF-u, treba izabrati opciju Poslati PE PDV e-fakturu. Kod slanja elektronske fakture imamo dve opcije, pojedinačno i serijsko slanje faktura. Ako šaljete samo tekuću fakturu, pritisnete dugme OK i slanje će početi. Ako želite da šaljete serijski, onda pritiskom na dugme opcije dobijete novi dijalog u kome možete precizirati koje fakture želite da šaljete. Pregled poslatih faktura se nalazi na opciji Okruženje, e-fakture, monitor e-faktura. Nakon podešavanja perioda za koji želite pregled, otvara se monitor e-faktura. Ovdje se vide sve fakture koje ste slali, a dobili ste nekakav odgovor od SEF-a. Statusi faktura se ne osvežavaju automatski, već ih morate sami osvežavati. Za ove potrebe imate dva dugmeta u gornjem levom uglu ekrana. Osvežavanje tekuće fakture se vrši pritiskom na dugme Tekuća, a osvežavanje svih faktura za zadati period se vrši pritiskom na dugme Sve. Validni statusi faktura su poslata, odobrena i odbijena. Najčešći problemi koji se javljaju prilikom slanja faktura su da faktura dobije status M greška ili da je faktura upisana u SEF, a nema status ili se uopšte ne vidi u monitoru e-faktura. Faktura u statusu M greška uvek ukazuje na probleme u radu SEF-a. Prema aktuelnom uputstvu tehničke podrške SEF-a, u ovom slučaju treba da otkažete tu fakturu, tako što ćete selektovati i pritisnuti dugme Otkaži. Nakon otkazivanja, istu fakturu možete ponovo slati. Ako faktura u monitoru e-faktura nema status, onda je potrebno izvršiti povezivanje fakture u programu sa fakturom na SEF-u. Na portalu SEF-a pronađete fakturu i otvorite je. Iz adresnog dela brauzera treba prepisati ili kopirati ceo broj koji se nalazi na kraju posle kose crte. Potom u monitoru e-faktura selektujete tu fakturu i birate opciju Okruženje, povezivanje, FUDOC, fiskalne veze. U polje ID dokumenta ćete nalepiti ili upisati broj koji ste prethodno uzeli sa portala i nakon toga pritiskom na dugme OK izvršit će se povezivanje i dobit ćete status sa SEF-om. U ovom slučaju potrebno je još i upisati datum slanja na zaglavlje fakture, a to možete uraditi na selektovanoj fakturi izborom opcije Okruženje, preuzimanje datuma slanja sa SEF-om. Ako se faktura ne vidi u monitoru e-faktura, a pokušali ste slanje, onda možete iz opcije filtera koje se nalaze bočno levo na monitoru e-faktura da izaberete neku od opcija koja će prikazati fakturu koja se ne vidi, na primjer opcija Sve ili opcija Bez statusa. Nakon ovoga selektujete spornu fakturu i povezujete na prethodno opisan način. Ovo je bilo osnovno uputstvo za kreiranje i slanje e-faktura u programu InfoSys.